I pored iznimno teške 2020. godine obojene bojama pandemije koronavirusa, Narodno pozorište u Tuzli uspjelo je realizirati niz značajnih kulturnih manifestacija. Značajno za istaknuti je da je bez obzira na nesvakidašnje okolnosti Narodno pozorište Tuzla nastavilo ostvarivati rezultate u skladu sa trendom rasta iz prethodne 3 godine. Za vrijeme lockdowna svoj rad, kao i mnoga pozorišta u svijetu, Narodno pozorište Tuzla je preselilo u online formu, gdje je putem zvaničnih profila na društvenim mrežama emitovalo svoje predstave. Kao i većina regionalnih pozorišta, mi smo svoj rad prebacili u nekakvu online varijantu gdje smo putem društvenih mreža, YouTube-a i tako dalje, publici ponudili sadržaj. Sve kako bismo zadržali nekakav kontinuitet, jer smo u tom jednom izuzetno vanrednom i novom stanju u kojem smo se našli, kroz povratne informacije od naše publike zaista vidjeli koliko im umjetnost generalno, a u ovom slučaju i pozorište znači. Krenuli smo pozorišnu sezonu, realizovali smo je koliko je to bilo moguće sa svim onim mjerama, reduciranim brojem ljudi u sali, ali uvodu u pozorišnu sezonu koja je počela u septembru imali smo zaista najdivniji mogući uvod na pozorišnim igrama u Jajcu, najstarijem festivalu profesionalnih pozorišta u Bosni i Hercegovini, ostvarili smo apsolutnu pobjedu. Reakcije publike na projekat Pozorište u kući bile su izvanredne i pokazale su koliko ljudima umjetnost znači u teškim vremenima. Iako u otežanim uslovima, premijerno su izvedene i 4 nove predstave. Reprizno je na sopstvenoj sceni izvedeno 25 predstava, a na velikoj sceni i 6 predstava na gostovanjima. Kada je u pitanju 2021. godina, Narodno pozorište Tuzla priprema i nove projekte. Potrudit ćemo se, pored dakle predstave Čarlijeva tetka i predstave Čisto ludilo, koje su zaista u tom smislu bile jedno veliko rasterećenje za publiku, iz noći u noć su punile salu, imamo u planu još neke hit predstave iz ranijeg perioda da vratimo na scenu, upravo iz tog razloga. Sasvim sigurno da će i plan i realizacija plana u 2021. godini biti skromnija od nekakvog višegodišnjeg prosjeka na koje smo navikli, uslovljeno dakle svim mogućim posljedicama pandemije u tom smislu, ali sasvim sigurno neće nedostajati ni smijeha ni onih ozbiljnih predstava. Evo predstava Kreketanje trenutno najaktualnija, koja sama po sebi ima elemente komedije, i evo možemo vidjeti isto tako i tu jednu pozitivnu reakciju publike. U zadnje 3 godine Narodno pozorište Tuzla je najnagrađivanije pozorište u Bosni i Hercegovini. Trend pojavljivanja na festivalima i osvajanja nagrada nastavio se i protekle godine. Važno je istaći da je glavna nagrada osvojena na 2 najznačajnija festivala u državi, a to su pozorišne igre u Jajcu i pozorišni susreti u Brčkom. Sahar televizija, Refik Topić, Tuzla.